Ey Allah'u fakre daime, no duşem o yeti vidiş, koliko se ona voli i koliko se tebe stidi, koliko te Bismillah, elhamdülillahi, rabbil alemin, ve salatu ve selamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Hevala Allahu Celleşanuhu, neke salavati selam na Allahu poslanika Muhammeda aleyhi salatu ve selam. Draga braćo i cijene sestre, dragi naši slušatelji, assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuhu. Kao što smo rekli na početku, dakle večerašnji naš gost je profesor Amir Demir, koji će nam govoriti na temu značaj ispravnog vjerovanja. Mi našem profesoru izražavamo dobrodošlicu. Assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuhu. Alaikum assalam wa rahmetullahi. Bojrum, profesor. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi wa kefa wa afdalu salati wa temmu taslimi ala khatamil anbijai wal mursalin nabijina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Govorimo o značaju islamskog vjerovanja. Islamsko vjerovanje je ispravno vjerovanje s kojim je Allah subhanahu wa ta'ala poslao svoje poslanike, vjerovjesnike. Allah subhanahu wa ta'ala je radi tog vjerovanja, radi promicanja toga vjerovanja i njegovog potvrđivanja kod ljudi i njegovog preuzimanja od strane ljudi objavio, odnosno spustio svoje knjige. Allah subhanahu wa ta'ala je dao u obavezu svim svojim stvorenjima da prihvate ovo vjerovanje. Allah subhanahu wa ta'ala o tome kaže: "Vama halaktul džinne wal insa illa li ja'budun." I džine i ljude sam stvorio samo da mene obožavaju. "Ma uridu minhum min rizqin wama uridu an yut'imun." Od njih ne želim nikakve opskrbe, niti želim da me oni hrane. Inna Allaha huwa ar-Razzaqu dhul quwwatil metin. Allah je uistinu onaj koji samo opskrbljuje, koji daje veliku opskrbu i niko drugi mimo njega ne daje opskrbu i on je taj koji posjeduje veliku snagu. I kaže Allah azza wa jal: "Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah." I tvoj gospodar je odredio da nikoga drugoga ne obožavate osim njega. I kaže: وَلَقَدْ بَعَثْنَا فِي كُلِّ أُمَّةٍ رَسُولًا أَنْ يَعْبُدُوا اللَّهَ وَاجْتَنِبُوا الطَّاغُوتَ. Mi smo svakome ummetu, svakome narodu poslali poslanika: obožavajte Allaha i izbjegavajte obožavanje onoga što se obožava mimo Allaha subhanahu wa ta'ala. Što znači, dragi slušatelji, da je Allah subhanahu wa ta'ala poslao sve poslanike i vjerovjesnike i da su oni dolazili sa pozivom u ovo vjerovanje. U vjerovanje koje je zasnovano na ovim principima koje smo sada spomenuli kroz ove ajete. Znači, sve Allahove božanske objave, sve knjige su došle da pojasne ovo vjerovanje. Da pojasne ono što se protivi tom vjerovanju. Ono što je kontradiktorno tom vjerovanju. Ono što kvari to vjerovanje. Ono što umanjuje to vjerovanje. I zato svi oni koji su zaduženi propisima islama, njima je dužnost da ovako vjeru ispovijedaju, kao što smo spomenuli. Zato, kada ovo islamsko vjerovanje ima toliki ugled, toliku važnost, onda je bilo potrebno da se njemu posveti velika pažnja, da se za njim traga, da se sa njim upoznajemo prije svake druge stvari, jer islamsko vjerovanje je nešto najvažnije za muslimana. A posebno ako znamo da ispravnost vjerovanja, o njemu ovisi sreća čovječanstva i na dunjaluku i na ahiretu, to jeste i na ovom i na budućem svijetu. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala: فَمَنْ يَكْفُرْ بِالطَّاغُوتِ وَيُؤْمِنْ بِاللَّهِ فَقَدْ اسْتَمْسَكَ بِالْعُرْوَةِ الْوُثْقَى
lenfisame leha. A onaj koji ne vjeruje u ono što se obožava mimo Allaha subhanahu wa ta'ala, u taguta, a vjeruje u Allaha, on se uhvatio za najčvršću vezu, lenfisame leha, a ta veza se ne može nikako raskinuti. Zato ove riječi Allaha subhanahu wa ta'ala znači da onaj koji napusti ispravno vjerovanje, ko ne bude posvetio njemu pažnju, takav se ne drži za Allahove uže, ne drži se za najčvršću vezu, nego se drži za fikcije, drži se za neistinu. فَمَاذَا بَعْدَ الْحَقِّ إِلَّا الضَّلَالِ. A šta ima drugo poslije istine osim neistina? Potom uzvišeni kaže: ذَلِكَ بِأَنَّ اللَّهَ هُوَ الْحَقِّ وَأَنَّمَا يَدْعُونَ مِنْ دُونِهِ هُوَ الْبَاطِلِ. Zato što je Allah jedino istina, a ono što dozivaju i što mole mimo njega je neistina, je batil. I zato onaj ko bude dozivao drugoga mimo Allaha subhanahu wa ta'ala, njegovo konačno utočište će biti vatra. وَبِئْسَنْ قَرَار. A ružno li je to utočište, kaže Allah subhanahu wa ta'ala. Kada kažemo islamsko vjerovanje, u arapskom jeziku se kaže akida ili akaid. Akida označava, to jeste islamsko vjerovanje, ma yusaddiquhu al-abdu wa yadinu bih. Ono što rob potvrđuje svojim srcem i svojim jezikom i svojim djelima, wa yadinu bihi, i to ispovijeda kao svoju vjeru. Zato, ukoliko je ovo vjerovanje, vjerovanje jednoga čovjeka kao roba Allahovog subhanahu wa ta'ala, u skladu sa onim s čime je Allah subhanahu wa ta'ala poslao svoje poslanike i vjerovjesnike, i u skladu sa onim što je objavljeno od Allahovi subhanahu wa ta'ala knjiga, onda je to vjerovanje ispravno. Njim se zadobija spas od Allahovi subhanahu wa ta'ala patnje i zadobiva se sreća i na ovom i na budućem svijetu. Međutim, ako to vjerovanje kojeg čovjek ispovijeda bude suprotno onome s čime su došli Allahovi poslanici i vjerovjesnici, ako bude to vjerovanje suprotno Allahovoj knjizi i sunnetu poslanika sallallahu alejhi ve sellem ili prijašnjim knjigama koje su bile ispravne pa su iskrivljene, ali ako bude u suprotnosti sa onim što je ispravno u tim knjigama, onda tako vjerovanje nalaže i iziskuje da oni koji ga posjeduju budu u patnji i da budu u stalnoj nesreći i na dunjalku i na ahiretu. Mi se pitamo kako će čovjek koji ispovijeda pogrešno vjerovanje biti od onih koji su nesretni na ovome dunjalku. Dovoljno je, dragi slušatelji, nesreći takvim ljudima da žive u tegobi i da žive u neizvjesnosti, da žive samo za ovaj dunjaluk i da se posvete materializmu, i to je znak njihove nesreće. Kao što kaže Allah subhanahu wa ta'ala: وَمَنْ أَعْرَدَ عَنْ ذِكْرِي فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنكًا وَنَحْشُرُهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ أَعْمَى. A onaj ko se udalji od moga spomena, kaže Allah azza wa jal, pa on će imati tegoban život i mi ćemo ga na sudnjem danu proživjeti slijepim. Ispravno vjerovanje je takvo da čovjeku čuva njegov život, čuva njegov imetak, jer Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže: "Men qala la ilaha illa Allah wa kafara bima yu'badu min dunillah, harama maluhu wa damuhu wa hisabuhu 'ala Allahi azza wa jalla." Prema predaji koji prenosi Imam Muslim, onaj koji kaže la ilaha illa Allah i ne bude vjerovao u ono što se obožava mimo Allaha subhanahu wa ta'ala, njegov imetak, njegov život će biti zaštićeni. A konačan obračun čovjeka jeste pred Allahom azza wa jal na sudnjem danu. Također, ispravno vjerovanje o kojim večeras govorimo, govorimo o njegovom značaju, je razlog da čovjek bude sačuvan patnji koje će mu Allah subhanahu wa ta'ala dati ukoliko
njegovo vjerovanje ne bude ispravno na sudnjem danu. Prenosi Imam Muslim od Džabira radijallahu anhu da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: "Men laqi Allaha la yushriku bihi shay'a dakhala al-dženne." Onaj koji uđe, odnosno onaj koji dođe pred Allaha subhanahu wa ta'ala ne pripisujući Allahu subhanahu wa ta'ala nikoga, to jeste ne čineći mu širk, ne dajući učešća nikome ili ničemu u onome samo što pripada Allahu subhanahu wa ta'ala, ući će u džennet. وَمَنْ لَقِيَهُ يُشْرِكُ بِهِ شَيْءَ دَخَلَ النَّارِ. A onaj koji susretne Allaha subhanahu wa ta'ala, dođe pred njega na sudnjem danu, pripisujući mu nekoga, takav će ući u vatru. Također, kod imame al-Buharija i Muslima, iz hadisa Utbana ibn Malika radijallahu anhu se prenosi da je rekao: فَإِنَّ اللَّهَ حَرَّمَ عَلَى النَّارِ مَنْ قَالَ لَا إِلَهَ إِلَّا اللَّهِ يَبْتَغِي بِذَلِكِ وَجْهَ اللَّهِ. Allah je zabranio ulazak u vatru. To jeste, vatri je zabranio da peče onoga čovjeka koji kaže iskreno la ilaha illallah i time želi Allahu subhanahu wa ta'ala zadovoljstvo. Vratimo se malo na značenje ovog hadisa. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem ovdje kaže: ko iskreno izgovori ove riječi, iskreno želeći Allahovo zadovoljstvo, koliko je onih ili koliko je nas koji samo riječima, verbalno, opetuju ove riječi, povodeći se možda za svojim precima, povodeći se za onima koji su im to govorili da kažu, a nisu shvatili značenje ovih riječi. Međutim, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je ovdje razgraničio i postavio je granicu između onoga ko to kaže iskreno i onoga ko to kaže neiskreno, povodeći se za drugim, povodeći se možda za svojim strastima, povodeći se možda za običajima. Jer kaže, ko kaže ove riječi, želeći Allahovo zadovoljstvo, znači da Allah bude zadovoljan, iskreno izgovori iz svoga srca, to će biti razlog da vatra njemu bude zabranjena. Ey Allahu svjetlo duše i plavog neba vlasniče, kud god lice ja okrenem, tvoj pogled me se dotiče. U suzama kad se gušim, kada srce tuži ječi, dozivam te, oči sušim, čujem tvoje sete riječi. Ej Allahu, pogledaj me, no duše moje ti vidiš, koliko te ona voli i koliko se tebe stidi, koliko te ona Draga braćo i cijene sestre, dragi naši slušatelji, za one koji se nisu od početka uključili naš program, samo da kažemo da se nalazimo u još jednom izdanju vjerske emisije Tragovima Allahovog poslanika, alejhi salatu vesselam, a naš večerašnji gost je profesor Emir Demir. Još ovdje samo da prenesemo poseban selam za naše slušaoce preko Paltalka, soba Islam, jedini put do dženneta, dakle, koje ovom prilikom pozivamo da se aktivno uključe u naš program na brojeve telefona 553-393-553-475, a pozivni za kakanje 032, dakle 553-393-475. Ja tako, poštovani slušatelji,
ispravno islamsko vjerovanje je razlog da čovjeku budu oprošteni njegovi grijesi. Imame Tirmizi sa lancem koji je dobar, znači lancem prenosilaca ove predaje, prenosi od Enesa ibn Malika radijallahu anhu da je čuo Allahovu poslanika sallallahu alaihi wasallam kako govori. Rekao je Allah azza wa jal, jebna Adam, lau atajtani bi korabil ardi hataja, thumme laqitani la tušriku bi še'a, la atajtuke bi korabiha magfira. O sine Ademo, to jeste o čovječe, kada bi mi došao sa grijesima koliko je zemlje, a zatim mi dođeš, to jeste dođeš pred mene, ne pripisujući mi ništa, to jeste ne čineći mi širka, ja bih tebi došao sa isto toliko oprosta. Vidimo da je Allah subhanahu wa ta'ala ovdje postavio uslov za ovaj oprost, a to je da vjerovanje kojeg čovjek ispovijeda bude čisto od širka. Da bude čisto od širka u svakom smislu, bio taj širk veliki ili mali, bilo ga malo ili mnogo. A onaj koji bude takav, koji bude čisto od širka, njegovo srce je živo, njegovo srce je ispravno, njegovo srce je ispunjeno ispravnom vjerom. Allah subhanahu wa ta'ala o takvim kaže: يَوْمَ لَا يَنْفَعُ مَالٌ وَلَا بَنُونَ إِلَّا مَنْ أَتَى اللَّهَ بِقَلْبٍ سَلِيمٍ. Na dan kada neće koristiti ni imeci, ni sinovi, osim onoga koji dođe sa čistim srcem. Dragi slušaoci, znači na sudnjem danu će se zaboraviti na materiju, zaboravit će se na sinove, zaboravit će se na imetke. Uistinu ove stvari predstavljaju vrijednosti na ovome dunjaluku, na ovome svijetu. To su stvari putem kojih ljudi iskazuju svoj ponos, iskazuju svoje vrijednosti. Međutim, te stvari su beznačajne kod Allaha subhanahu wa ta'ala na sudnjem danu. Jer dunjaluk kod Allaha subhanahu wa ta'ala ne vrijedi nikoliko je krilo jedne mušice. Ovaj svijet ne vrijedi ni toliko. Zato će se na sudnjem danu uzimati samo jedan bitni, relevantni faktor, a to je upravo ispravno srce. A ispravno srce može biti samo ispravnim ukoliko je imalo ispravno vjerovanje prema ovim normama koje smo malo čas spomenuli. Jedan od velikih islamskih učenjaka, Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala, govoreći o ovom hadisu od Utbana, kaže: onima koji su imali ispravno ispovjedanje vjere, onima koji su ispravno ispovjedali jednoću Allahu subhanahu wa ta'ala, to jeste nisu mu činili širka, njima će se oprostiti ono što drugima neće biti oprošteno. To jeste, oni u svome vjerovanju nisu imali nikakvih primjesa idolatrija, idolopoklonstva. Pa onaj koji je takav, znači Allahu subhanahu wa ta'ala jednoću ispovijeda onako istinski kako je treba ispovijedati, njemu ništa ne pripisujući, kada bi došao pred svoga gospodara sa grijesima koliko je zemlje. Ovdje se misli, poštovani slušatelji, na velike grijehe. Znači čovjek kod sebe je realizirao tevhid, ispovijeda jednoću Allahu subhanahu wa ta'ala i nikoga mu ne pripisuje. Pa dođe pred Allaha subhanahu wa ta'ala sa grijesima koji su manji od toga velikoga ili teškoga grijeha. Allah subhanahu wa ta'ala takvom čovjeku bi došao sa isto toliko oprosta, to jeste, to bi bio razlog da se njemu njegovi grijesi oproste. Međutim, ovo neće zadobiti, kaže Ibn al-Qayyim, onaj čovjek koji je bio manjkavoga tevhida, odnosno ispovjedanje jednoće Allaha subhanahu wa ta'ala. Zato što je ispravan tevhid ili ispovjedanje jednoće Allaha subhanahu wa ta'ala onaj koji u sebi nema nikakvih primjesa širka i sa tim tevhidom ne ostaje nikakav grih. Kada se nađe kod čovjeka, znači
to ispovjedanje jednoće Allahu subhanahu wa ta'ala, poslije te jednoće ne ostaje nikakav grijeh. Zato što tako ispovjedanje vjere podrazumijeva i sadrži u sebi ljubav prema Allahu subhanahu wa ta'ala, veličanje Allahu subhanahu wa ta'ala, respekt prema Allahu subhanahu wa ta'ala, strah od Allaha subhanahu wa ta'ala, nadu u njega, jedinoga. A sve su to stvari koje kada se ispune, kada se realiziraju kod čovjeka, sve su to stvari koje direktno nalažu opraštanje grijeha. Pa makar tih grijeha bilo koliko je zemlje. Fan najasatu ariba wa dafi'u laha qawi. Kaže Ibn Kajim na kraju, prljavština je prolazna. To jeste, grijesi su prolazni, a ono što sapire grijehe i što ih odbija je uveliko jako, a to je tevhid, odnosno ispovjedanje jednoće Allahu subhanahu wa ta'ala. Ukoliko čovjek posjeduje ispravno vjerovanje, onda sa tim vjerovanjem će biti primjena djela i ta djela će koristiti onome koji ih je činio. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala, men amila salihan min zekerin au untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyibah wa lanajziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. A onaj koji bude radio dobra djela, bio on muško ili žensko, a on je vjernik, mi ćemo ga poživjeti lijepim životom i mi ćemo ga nagraditi, to jest mi ćemo njih nagraditi najboljom nagradom prema onome što su oni radili. Znači, vratimo se malo na riječi Allaha subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala, bez obzira o kojoj se osobi radilo, bila ona muško ili žensko, nagrađuje za dobra djela. Pod uslovom wahuwa mu'min, da je osoba vjernik, to jeste da kod sebe posjeduje ispravno islamsko vjerovanje. Što znači da onaj koji ne bude posjedovao ispravno islamsko vjerovanje, da njegova djela neće biti primljena. I pored primanja tih dobrih djela, Allah subhanahu wa ta'ala daje još jednu nagradu. فَلَنُحْيِيَنَّهُ حَيَاتًا طَيِّبَةً. I takvom ćemo dati da lijep život proživi. I mi ćemo ih nagraditi na najbolji način prema onome što su oni činili. Suprotno tome, onaj koji bude imao neispravno vjerovanje, njegova sva djela će propasti. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala, وَلَقَدْ أُوحِيَ إِلَيْكَ وَإِلَى الَّذِينَ مِنْ قَبْلِكَ لَإِنْ أَشْرَكْتَ لَيَحْبَطَنَّ عَمَلُكَ وَلَتَكُونَنَّ مِنَ الْخَاسِرِينَ. I objavljeno je onima prije tebe, a i tebi, da ukoliko budeš Allahu nešto pripisivao, znači sigurno tvoja djela propasti i da ćeš biti od gubitnika. To je konačni rezultat za one koji nisu imali ispravno vjerovanje. Bez obzira koliko su imali na ovom dunjaluku, bez obzira šta su posjedovali na ovom dunjaluku, razgraničenje između dobra i zla na budućem svijetu se upravo pravi na osnovu čovjekovog vjerovanja, odnosno njegove ispravnosti ili neispravnosti. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala, وَلَوْ أَشْرَكُوا لَحَبِتَ عَنْهُمْ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ. A kada bi oni Allahu nešto pripisali, sigurno bi propalo ono što su oni činili. Znači, poštovani slušatelji, neispravno vjerovanje je vjerovanje koje u sebi sadrži širk, idolopoklonstvo. I ono je razlog da čovjek bude lišen dženneta i magfireta. Znači da bude lišen raja i da bude lišen oprosta od Allaha subhanahu wa ta'ala. Neispravno vjerovanje je razlog i povod i ono iziskuje i nalaže da čovjek bude vječno u vatri. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala, inna Allahe la yagfiru an yushraka bihi wa yagfiru ma dune zalike limen yasha. Allah neće oprostiti da mu se neko pripisuje, da mu se neko smatra ravnim u njegovim djelima i njegovim osobinama, ali će oprostiti ono što je manje od toga onome kome hoće. To jeste, ukoliko čovjek bude imao grijeha
kao što je rečeno, koliko je zemlje, a ti grijesi su veliki, ali nisu na stepenu širka, postoji velika mogućnost da čovjeku bude oprošteno. Međutim, onaj čovjek koji bude neispravno ispovjedao vjeru Allahu subhanahu wa ta'ala i bude u svom vjerovanju imao primjese širka, takvom čovjeku neće biti oprošteno. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala također, innehu men yushrik billahi faqad harrama Allahu alayhi al-jannata wa ma'wahu an-nar wa ma liz-zalimina min ansar. A onaj koji bude Allahu nešto smatrao ravnim, njemu je Allah zabranio džennet i njegovo konačno utočište, to jeste takvoga čovjeka, bit će vatra, a onima koji su nepravedni, koji su zulumčari, koji Allahu druga pripisuju nepravedno, neće biti pomagača. Ti mene moj ostaviti, tako ti velkog subhana, ja ću tebi tobu činit, grješan al džana odana. Ej Allahu pagle, Allahu svjetlo duše i plavog neba vlasniće, kud god lice ja okrenem, tvoj pogled me se dotiče. U suzama kad se gušim, kada srce tužijeći, dozivam te, oči sušim, čujem tvoje svete riječi. Ej Allahu, pogledaj me, no duše moje ti vidiš, koliko te ona voli i koliko se tebe stidi, koliko te ona voli i koliko se Allahu, ej radosti, nada svima radostima, ja iskusi sve ljubavi, ali ko tvoje ne ima, ti mene moj ostaviti, tako ti velkog subhana, ja ću tebi tobu činit, grješan al džana odana. Ej Allahu, pogledaj me, no duše moje ti vidiš, koliko te ona voli i koliko se tebe stidi. Stoga, dragi slušatelji, ispravno vjerovanje zaključujemo i donosimo rezime, ima lijepe posljedice na srca i na socijalno ponašanje pojedinca.
i također na cjelokupni sistem života i pojedinca i društva. Postoje dvije skupine, to jeste postojale su u doba poslanika sallallahu alejhi ve sellem, koje su izgradile džamiju. Jedna skupina je izgradila džamiju sa lijepim nijetima i sa ispravnom akidom, ispravnim islamskim vjerovanjem, koje nije bilo pomiješano sa širkom. Druga skupina je napravila džamiju radi prljavoga cilja. Imala je neispravno vjerovanje. Pa je Allah subhanahu wa ta'ala naredio svome vjerovjesniku alejhi salatu vesselam da klanja u džamiji koja je bila sagrađena na bogobojaznosti. A zabranio mu je da klanja u džamiji koja je bila zasnovana na nevjerstvo i na lošim namjerama i ciljevima. Pa je Allah subhanahu wa ta'ala rekao: "Vallazina ittakhadhu masjidan diraran wa kufran wa tafriqan bainal mu'minin wa irsadan liman harab Allah wa rasulahu min qabl wa la yahlifunna in aradna illa al-husna." Oni koji su uzeli džamiju za raskol, za nevjerstvo i cjepkanje vjernika i promatranje onih koji se bore protiv Allaha subhanahu wa ta'ala, njegovog poslanika, otprije, oni će se sigurno zaklinjati: mi smo željeli samo dobro. Allah svjedoči da su oni lažovi. To jeste od ova poslanika sallallahu alejhi ve sellem, jedna skupina nemuslimana je napravila džamiju kako bi napravila razdor među muslimanima. Pa je Allah subhanahu wa ta'ala naredio svojem poslaniku alejhi salatu ve selam da klanja u džamiji, prvoj džamiji koja je sagrađena, a to je džamija u Kubau. Da klanja u njoj, jer je ta džamija bila zasnovana i sagrađena na bogobojaznosti, a zabranio mu je da klanja u ovoj džamiji, zato što je ova džamija, druga džamija, bila zasnovana na kufru i na nevjerstvo i iz želje da bude i da dođe do rasipa među vjernicima. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala u nastavku: "La takum fihi ebeda", nemoj nikada u njoj klanjati. Ona džamija ili onaj mesdžid koji je zasnovan na bogobojaznosti od prvoga dana je preče da u njemu klanjaš, u njemu su ljudi koji žele da se očiste, a Allah voli one koji se čiste. A onaj koji sagradi svoju građevinu, kaže Allah subhanahu wa ta'ala, na bogobojaznosti i zadovoljstvo Allaha subhanahu wa ta'ala je bolji od onoga koji sagradi svoju građevinu na okomitoj stijeni ili na ivici velikoga ponora, pa se svali sa nje u vatru džahnema, a Allah neće uputiti one ljude koji su nepravedni, koji su zulumčari i koji Allah subhanahu wa ta'ala širk čini. Stoga, obaveza je vjerniku da poznaje ispravno islamsko vjerovanje. Zbog svih ovih činjenica i svih ovih faktora koje smo ovdje spomenuli večeras. Zato trebamo dobro znati, a molimo Allah subhanahu wa ta'ala da sve nas uputi, da je obaveza svakom muslimanu da se educira i da se poučava ispravnom islamskom vjerovanju, kako bi znao na čemu se zasniva to vjerovanje, a zatim da zna šta je protivno tome vjerovanju, šta kvari to vjerovanje, šta umanjuje to vjerovanje, bilo da se radi o velikoj vrsti širka ili maloj vrsti širka. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala: "Fa'lam annahu la ilaha illa Allah wastaghfir li dhanbik." Ti znaj da nema drugoga Boga osim Allaha i traži oprosta za svoj grijeh. To jeste, kada Allah subhanahu wa ta'ala kaže znaj, to jeste naučavaj. Naučavaj riječi la ilaha illallah. Jer riječi la ilaha illallah nisu samo puko opetovanje, nego te riječi znači mnogo. I te riječi su takve da iz njih izlazi mnoštvo značenja koje je vjernik dužan da spozna. Imam el-Buhari, on je sabrao zbirku hadisa Sahih al-Buhari, to je vama svima poznato, i to je najvjerodostojnija knjiga u islamu poslije samoga Kur'ana. Kaže i naslovljava jedno poglavlje u kome se kaže: "El ilmu qabla al-qawli wal-amal."
znanje prije govora i prije djela. Znači, čovjek da bi nešto govorio i nešto da bi radio, mora imati znanje o tome. I onda također kao argument uzima ovaj ajet kojeg smo prethodno citirali, znaj i naučavaj da nema drugoga Boga osim Allaha i traži oprost za svoj grih. Jedan od velikih učenjaka Ibn Munir kaže, Allah subhanahu wa ta'ala je htio reći ovdje da je znanje uslov za ispravnost govora i djela. Zato se znanje i govor i djelo ne uzimaju u obzir. Nemaju nikakvoga statusa u islamu. Znači, njima se ne posvećuje pažnja osim ukoliko je ispravno vjerovanje. Ukoliko znači znanje prethodni, bude prethodnik i djelu i govoru. Zato što putem znanja ispravljamo svoje namjere, svoje namjere profiliramo i na takav način naše djela bivaju ispravna. Zato su islamski učenjaci iz ovoga razloga posvetili veliku pažnju propisima koji se odnose na ispravno islamsko vjerovanje. I uložili su veliki trud da ljude poduče ovom ispravno islamskom vjerovanju. Oni su smatrali to prioritetnim znanostima i naukama. Zato su o islamskom vjerovanju napisali mnoge spise, mnoge knjige, u kojima su podrobno govorili o propisima vjerovanja, o obaveznom vjerovanju i pojašnjavali ono što kvari ispravno islamsko vjerovanje, što ga umanjuje, što ga opovrgava, bilo da se radi o različitim vrstama širka, bilo da se radi o različitim vrstama stvari koje nemaju osnove u islamu, kao što su različite legende, kao što su različite priče koje nemaju nikakve osnove, kao što su različite inovacije koje su uvedene u islam. Znači, ovo je pravo značenje riječi la ilaha illallah, nema drugog Boga osim Allaha. To nije riječ koja se izgovara samo jezikom, opetuje se samo jezikom i na tome se završava. Nego to su riječi koje duboko trebaju da se nađu u srcu čovjeka i da shvati njihova značenja. Da shvati na što ukazuje, da shvati na što ova fraza upućuje čovjeka i šta ona iziskuje, odnosno šta traži od samoga čovjeka. Znači, potrebno je u potpunosti poznavati ovu frazu La ilaha illallah, nema drugog Boga osim Allaha. Postupati po njoj ili u skladu sa njom, bilo se radi o čovjekovoj vanštini ili njegovoj nutrini. Znači, i u vanštini se ove riječi primjenjuju i vide se tragovi tih riječi. A također vidi se u nutrini, odnosno u čovjekovom srcu i njegovoj duši. I također ove riječi imaju nešto što im kontrira, što im je suprotno, što ih umanjuje. Ali ne može saznati čovjek te kontradiktornosti ili stvari koje kontriraju, koje se suprotstavljaju ispravnom značenju la ilaha illallah, ispravnom ispovjedanju ovih riječi, osim ukoliko bude to naučavao. Zato je obaveza da znanje o ispravnom islamskom vjerovanju ima svoj centralni položaj kod onih koji izučavaju islam. Također i u našim školskim programima. Također na različitim stepenima i etapama educiranja. Da se svaki dan podučavamo našim ispravnom islamskom vjerovanju onoliko koliko je dovoljno. Da se za ispravno islamsko vjerovanje odaberu oni ljudi koji su uistinu sposobni da ga predstavi, da ga prezentiraju u najboljem njegovom svjetlu. Da se fokusira na podučavanje, odnosno educiranje u ovome smislu, za razliku od mnogih situacija i okolnosti, gdje danas se ne posvećuje dovoljna pažnja edukaciji u pogledu ispravnog islamskog vjerovanja.
Jer znanje o ispravnom islamskom vjerovanju nije zadobilo toliko pažnje koliko bi trebalo da zadobije kod onih koji izučavaju islam. Pa postoji jedna velika bojazan da će se pojaviti u budućnosti generacije koje neće poznavati šta je to pravo islamsko vjerovanje. I na takav način možda će neki oblici širka, novatarija, nekih legendi koji nemaju ništa sa islamom ući u vjerovanje, a da se to i ne osjeti, da te stvari uđu u islam, a da se to ne osjeti, to jeste neosjetno da uđu, kao što crni mrav hoda u mrkloj noći na crnome kamenu. Ništa se ne primijeti, niti se čuje njegov hod. Ej Allahu, pogledaj me, no duše moje ti vidiš, koliko te ona voli i koliko se tebe stidi, koliko te Dragi slušalci, vi se nalazite na talasima Radio Kaknja i slušate vjersku emisiju Tragovima Allahovog poslanika, alejhi salatu vesselam. Večerašnji naš gost je profesor Emir Demir. Mi ćemo sada napraviti jednu pauzu slušajući jednu prelijepu finu ilahiju, a ponovo se vraćamo našem programu nakon ilahije. Ne stidi se vjere svoje, od nje nemaš ništa bolje. Sve što vjera tebi nudi, zatim tvoja duša žudi. Ne stidi se vjere svoje, to je put do sreće tvoje. Sreću koju Allah nudi, svakom ko za srećom žudi. Sreću koju Allah nudi, svakom ko za srećom žudi. Ne stidi se vjere svoje, bogatstvo je ona tvoje. I u srcu i u duši, bez vjere se život ruši. Ne stidi se vjere svoje, to je put do sreće tvoje. Sreću koju Allah nudi, svakom ko za srećom žudi. Sreću koju Allah nudi, svakom ko za srećom žudi. Ne stidi se vjere svoje, vidiš da se oni boje. Istina je, oni znaju, ali neće da priznaju. Ne stidi se vjere svoje, to je put do sreće tvoje. Sreću koju Allah nudi, svakom ko za srećom žudi. Sreću koju Allah nudi, svakom ko za srećom žudi. Ne stidi se vjere svoje, pa će sutra biti bolje. Blagostanje islam nudi, da u miru žive ljudi. Ne stidi se vjere svoje, to je put do sreće tvoje. Sreću koju Allah nudi, svakom ko za srećom žudi.
Ej Allahu, svjetlo duše i plavog neba vlasniče, kud god lice ja okrenem, tvoj pogled me se dotiče. U suzama kad se gušim, kada srce tuži ječi, dozivam te, oči sušim, čujem tvoje sete riječi. Ej Allahu, pogledaj me, no duše moje ti vidiš, koliko te sve ljubavi, ali ko tvoje ne ima, ti mene moj ostaviti, tako ti velkog subhana, ja ću tebi tobu činit, griješan al džana odana. Ej Allahu, pogledaj me, no duše moje ti vidiš, koliko te Allahu, svjetlo duše i plavog neba vlasniče, kud god lice ja... Dragi slušatelji, zato su naši ispravni prethodnici toliko posvetili pažnje ispravnom islamskom vjerovanju. Tako je vođa vjernika, zapovjednik vjernika, Amer ibn Khattab radijallahu anhu, govorio Jušeku, en ten kadda oral islame orvaten orva. Kaže, samo što se spone ili karike islama ne raspadnu jedna po jedna. Ne popucaju, znači jedna po jedna, kada u islamu stasaju generacije koje ne poznaju šta je to džahilijet, odnosno koje ne poznaju šta je to paganstvo. Zašto je Omer ibn Khattab radijallahu anhu ovo rekao? Zato što čovjek koji hoće da sazna i da spozna istinski šta je njegovo pravo vjerovanje, mora da spozna ono što je u suprotnosti sa tim vjerovanjem. Ukoliko ne bude poznavao što je u suprotnosti sa ispravnim vjerovanjem, sigurno će naići na određene stvari, neće ih poznavati i može ih olahko prihvatiti, a te stvari ga mogu odvesti u najveći grijeh kojeg smo malo prije spomenuli, a to je širk, odnosno davanje učešća nekome ili nečemu isključivo u onome što Allahu subhanahu wa ta'ala pripada. Znači, obaveza je nama da posvetimo pažnju ispravnom islamskom vjerovanju, bilo da se radi o nivou pojedinaca, bilo da se radi o nivou društva. Musliman je dužan da izučava svoju vjeru, a posebno svoje vjerovanje, da se upoznaje sa onim što je napisano od knjiga u pogledu ispravnog metoda i prilaska
islamskom vjerovanju. A također da poznaje i ono što je napisano, ukoliko je znači ušao dublje u islamsko znanje, da poznaje i stvari ili knjige koje su napisane u cilju suprotstavljanja ili kontriranja ispravnom islamskom vjerovanju. Kako bi, znači musliman, bio čovjek koji posjeduje cjelokupnu viziju i cjelokupno znanje, kako bi mogao da odvrati od sebe sve sumnje koje mu se danonoćno nameću od strane neprijatelja islama. Zato, kada razmislimo o Kur'anu Kerimu, kada počnemo pratiti pomno njegova značenja, naići ćemo na mnoge kur'anske ajete, na mnoge sure koje upravo posvećuju pažnju, punu pažnju ispravnom islamskom vjerovanju. Zapravo sve mekanske sure posvećuju pažnju isključivo vjerovanju, ispravnom islamskom vjerovanju, za razliku od medijskih sura koji posvećuju pažnju propisima islama. I sve ove mekanske sure nastoje da odvrate i da odbace sumnje koje su se nametale muslimanima u prvo doba kada su oni bili u žestokoj borbi sa Kurejšijama. Kaže Imam Ibn Kajim, Allah mu se smilovao, uzimajući za primjer suru Al-Fatiha, govori o značenju i veličini ove sure. Kaže, ova sura Al-Fatiha sadrži u sebi visoke zahtjeve na najpotpuniji i najobuhvatniji način. U sebi sadrži upoznavanje sa onim koji biva obožavan, a to je Allah subhanahu wa ta'ala. I spominju se tu tri imena onoga koji biva obožavan, Allah subhanahu wa ta'ala. I zato se kaže da je ova sura upravo mjesto na koje se vraćamo ukoliko želimo da spoznamo istinski Allah subhanahu wa ta'ala lijepa imena i njegova uzvišena, neprikosnovena svojstva. Kaže, to su tri imena. Allah, Rab i Ar-Rahman. Allah kao jedinstveno Allahovo subhanahu wa ta'ala ime, Rab kao Allahovo ime gospodar i Ar-Rahman kao svemilosni. I zato kažemo da su ovo isključivo Allahovo subhanahu wa ta'ala imena i njih nije dozvoljeno nadijevati nikome drugome osim što ona pristaje Allahu subhanahu wa ta'ala. Također ova sura sadrži u sebi i spomen Allahovi subhanahu wa ta'ala božanstvenosti, to jeste da jedino on ima pravo da bude obožavan istinski. Allahu subhanahu wa ta'ala uzvišenog gospodarstva, to jeste da je Allah subhanahu wa ta'ala jedini taj koji sve uređuje, koji određuje, koji hrani, koji oživljava, koji usmrćuje i tako dalje. Spominje Allahu subhanahu wa ta'ala također milost, pa riječ je ijake na'budu. Znači, samo tebe obožavamo, su sazdane na Allahu subhanahu wa ta'ala božanstvenosti, to jeste izražaju Allahu subhanahu wa ta'ala božanstvenosti. Wa iyyaka nasta'in, i samo od tebe pomoć tražimo, sadrže Allahu subhanahu wa ta'ala gospodarstvo, zato što se traži uputa na pravi put, a to je vezano također i za Allahu subhanahu wa ta'ala milost. Zahvala podrazumiva tri stvari. A te tri stvari jesu da se Allahu subhanahu wa ta'ala izražava zahvala zbog njegove božanstvenosti. Izražava mu se zahvala zbog toga što je on jedini gospodar, istinski i pravi gospodar. Izražava mu se zahvala zato što on jedini istinski posjeduje tu milost. Zatim, ta zahvala, iznošenje Allahu subhanahu wa ta'ala pohvalnih osobina, upotpunjuju i također usavršavaju, znači, Allahu subhanahu wa ta'ala savršenstva i njegovu uzvišenost. Zatim, ova sura, kao što kaže Ibn Kajim navodeći ovaj primjer Kur'ana, podrazumijeva i u sebi sadrži potvrdu povratka, to jeste povratka na budući svijet. Kazne i nagrade za robove, Allahove robove, za ljude, za džine, zbog onoga što su radili, bilo da se radi, znači, o dobrim ili lošim djelima. Allah subhanahu wa ta'ala ovdje
za sebe jedino spominje da on ima apsolutnu vlast. Zato što je on to pojasnio svojim stvorenjima. Zato što njegova apsolutna vlast, njegova apsolutna presuda će biti i apsolutno pravedna. I sve to spada pod riječ uzvišenoga Maliki Jeumiddin. I mi tražimo, znači, i izražavamo zahvalu gospodaru sudnjega dana. Vidimo kako Ibn Kajim rahimehullahu ta'ala ovdje navodi primjer tumačenja Kur'ana i onoga svega što Kur'an u sebi sadržava. Između ostaloga i sadržava i spomen ispravnog islamskog vjerovanja. Jer onaj čije ispravno ili njegovo vjerovanje ne bude u skladu sa ovim kodeksima koji su ovdje spomenuti, sa ovim činjenicama koji su ovdje spomenute, sigurno da njegovo vjerovanje neće biti validno i da neće biti priznato kod Allaha subhanahu wa ta'ala. Zatim Ibn Kajim kaže, čitav Kur'an je sazdan na ispovjedanju jednoće Allaha subhanahu wa ta'ala, na pravima Allaha subhanahu wa ta'ala, na njegove nagrade ili kazne. Spominje se širk, spominju se oni koji čine širk, to su idolopoklonici, i nagrada ili kazna za njih. Pa kaže Allah subhanahu wa ta'ala, Alhamdulillahi rabbil alamin, samo zahvala pripada Allahu. To su riječi tevhida. Znači, kada kažemo samo, time izražavamo jednoću Allahu subhanahu wa ta'ala, da samo njemu, Allahu kao gospodaru svih svjetova, pripada zahvala. Ar-Rahman ar-Rahim, riječi Ar-Rahman ar-Rahim, također su ispovjedan jednoći Allahu subhanahu wa ta'ala. Ihdina sirata al-mustaqim, i ti nas uputi na pravi put. Sirata al-ladhina an'amta alayhim, na put onih kojima si dao svoje blagodati. I ove riječi su tevhid, odnosno ispovjedanje jednoći Allahu subhanahu wa ta'ala. Zatim, ova sura Al-Fatiha sadrži u sebi i molbu Allahu subhanahu wa ta'ala da nas uputi na pravi put, a to je put onih koji ispovjedaju jednoću ili tevhid Allahu subhanahu wa ta'ala, pa kažemo gajril magdubi alaihim wanadhalin, i nemoj nas uputiti na put onih na koji si se ti rasrdio ili koji su zalutali. To jeste na put onih koji su ostavili tevhid i ostavili ispravno ispovjedanje jednoće Allahu subhanahu wa ta'ala. Znači, većina kuranskih sura sadrži u sebi dvije vrste tevhida. Znači, Kur'an nas obavještava Allahu subhanahu wa ta'ala njegovim imenima, njegovim svojstvima. A to je upravo ispovjedanje te jednoći, a to je upravo ispravno islamsko vjerovanje o kojem mi večeras govorimo. A to je tevhid koji se stiče na osnovu znanja i na osnovu informacija koje su prenesene u Kur'anu ili sunnetu poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Ili Kur'an također poziva u robovanje Allahu subhanahu wa ta'ala, ispovjedanje jednoće Allahu subhanahu wa ta'ala tako da mu se ne čini širk i da mu se niko ne smatra ravnim. Da se ostavi sve ono što se obožava mimo Allaha subhanahu wa ta'ala. A taj tevhid se naziva tevhidul iradi, to jeste tevhid htjenja i traženja. Zato u Kur'anu postoji ili naredba ili zabrana. Ili se čovjek nečim obavezi u pogledu Allahovi subhanahu wa ta'ala pokornosti, odnosno pokornosti njemu. A sve su to Allahov subhanahu wa ta'ala prava i sve su to činjenice i stvari kojima se upotpunjuje ispravno ispovjedanje jednoće Allahu subhanahu wa ta'ala. Zato kažemo da je Kur'an posvetio uveliko pažnju ispravnom islamskom vjerovanju. Mnogi ljudi koji čitaju Kur'an ne razmišljaju o njegovim značenjima i ne znaju iščitati upravo ispravno vjerovanje iz samog Kur'ana. Ne znaju to izvući, ne znaju to shvatiti. Ne znaju to shvatiti na ispravan način. Zato mnogi ljudi miješaju određene činjenice i stvari i prave greške u njima. Zato
što kod sebe često imaju činjenice onako kako su ih predstavili, možda njihovi preci, ili kako su to čuli od nekih ljudi koji nisu bili vični islamskome znanju. Kažemo da onaj koji želi da izučava Kur'an, mora izučavati i tumačenje Kur'ana. Ako želi da shvati šta je to ispravno islamsko vjerovanje, izučavajući Kur'an, čitajući Kur'an, također mora znati ono o čemu su govorili u pogledu Kur'ana, njegovog tumačenja, naši ispravni prethodnici iz reda drugova ashaba i potomnih generacija, jer to su generacije koji su očuvale ovo vjeru. Zato kažemo da nam je dužnost učiti Kur'an uz razmišljanje i iz njega izvlačiti propise našeg vjerovanja. Nema snage, nema kretanja osim sa Allahom subhanahu wa ta'ala. Neka Allah subhanahu wa ta'ala nama svima na pomoći. Ej Allahu, ej radosti nada svima, radostima, ja iskusi sve ljubavi. Evo još da jedan put kažem za one koji se nisu uključili od početka emisije, dakle vi slušate vjersku emisiju na talasima Radio Kakni, vjersku emisiju Tragovima Allahu poslanika, ali i selam. Sada pozivamo vas, dragi slušatelji, da se javite na brojeve telefona 553-393 i 553-475 da nešto, ono što vam nije jasno iz ove teme ili nešto, dakle, općenito iz naše vjere dini islama, da iskoristite večeras priliku da pitate našeg uvaženog profesora Emira Demira, koji će, nadam se, ako bude vam to lijepo fino objasniti, a posebno pozivamo, dakle, naše slušatelje koji nas slušaju preko Paltalka, Soba Islam, Jedini put do Dženeta, koji slušaju, dakle, u večerašnju našu emisiju, i pozivaju da se, dakle, aktivno uključe u ovaj naš program, da i oni daju svoj doprinos u ovoj našoj emisiji. Dakle, 553-393-573-475. Ej Allahu, svjetlo duše i plavog neba vlasniće, kud god lice ja okrenem, tvoj pogled me se dotiče. U suzama kad se gušim, kada srce tužijeći doziva... Da, još jedan put ponovim, dakle, naše pozive, naše brojeve telefona 553-393 i 553-475, pozivni broj za kakanje 0332. Dakle, očekujemo vaše pozive da se uključite, da postavite neko pitanje, da nam se objasni ono, dakle, što nam nije jasno, ili, dakle, ako Bog da, biće i pred kraj emisije i nagrada pitanja za naše slušatelje. Evo, izgleda već imamo možda nekoga na liniji, da vidimo, da pokušamo ostvariti vezu. Halo? Salam alaikum. Wa alaikum salam, bojim u programu ste. Htio bih da postavim profesoru pitanje, da pojasnim u stvari o širku dijelima to. Širk u dijelima. Alhamdulillah wa kafa wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Što se tiče širka u djelima, to jeste idolopoklonstva ili oblika širka koji su primjese u djelima, kažemo da je to stvar ili ta primjesa, ukoliko se nađe u samim djelima, razlog da čovjek bude ostranjen iz Allaha subhanahu wa ta'ala milosti, jer je to grijeh kojeg Allah subhanahu wa ta'ala neće oprostiti. Širk znači u djelima, zavisno o kojoj vrsti djela se radi i zavisno o kojoj vrsti se također širka radi. Zato što postoji mali širk i postoji veliki širk. Mali širk je širk koji čovjeka ne izvodi iz vjere, a veliki širk, koliko se nađe u djelima, onda taj veliki širk
izvodi iz islama. Pa veliki širk bi glasio, znači, ovako da neko u svojim djelima, znači bilo da je to djelo govora, znači da se izražava jezikom ili da se čini tjelesnim udovima, da čovjek pripiše nešto Allahu subhanahu wa ta'ala, kao da se klanja nekome drugome mimo Allahu subhanahu wa ta'ala, to je veliki širk. Znači da čovjek se klanja kakvom ekipu, da se klanja nekim prirodnim pojavama, da se klanja suncu, mjesecu i tako dalje, to je znači širk u dijelu, veliki širk kojeg Allah subhanahu wa ta'ala neće, kojeg Allah subhanahu wa ta'ala neće oprostiti. Znači primjesa ovoga širka je razlog da čovjek izađe iz islama. Isto tako širk u dijelima može biti vezan za jednu drugu pojavu koja nije na stepenu velikoga širka, a to je mali širk. Na koji način? Da čovjek u svojim dijelima ima određene radnje, ali ga one ne izvode iz islama. Pa kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem da je jedan od oblika maloga širka za kojeg se najviše pribojava za ovaj narod, odnosno za ummet islama, jeste upravo rijaluk, odnosno pretvaranje. Da čovjek kada, na primjer, obavlja namaz, pretvara se. Tako da druge ljude želi da izazove svojim namazom, da im pokaže da je on bogobojazan, u stvari to djelo nije isključivo radi Allaha subhanahu wa ta'ala. Gdje se nađu primjese toga širka, toga malog širka ili pretvaranja, sigurno takvo djelo će biti odbačeno, neće biti primljeno, a onaj koji posjeduje ovakvu vrstu širka, izložen je velikoj prijetnji, pa čak kažu neki učenjaci da je ovaj mali širk povod da čovjek ode u veliki širk, neka se Allah subhanahu wa ta'ala toga sačuva. Također u dijela maloga širka spadaju i zaklinjanje nekima drugima mimo Allaha subhanahu wa ta'ala. Pa kada čovjek kaže da se kune svojom majkom ili da se kune svojim očevima i tako dalje, to je sigurno jedna vrsta maloga širka i čovjek je dužan da se od toga pokaje. Neka Allah Jelšanu nagradi, nadam se da je naš slušatelj zadovoljen ovim odgovorima, a mi idemo na drugu liniju. Halo, selamu alaikum, Bojrum program ste. Halo, selamu alaikum, Ramitullah. Wa alaikum, selam, Bojrum program. Imam jedno pitanje za vaše gosta. Bojrum. Kolika je, da kažem, fajda ili korist obaviti hađi za osobu koja je preselila, a nije obavila tu dužnost, niti je imala želje i nijet za tim? Nadam se da pitanje jasno. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam, Allah nagradi. Bismillahirrahmanirrahim, wassalatu wassalamu ala rasulillah, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ukoliko se zna da je osoba htjela da obavi hađa, nije bilo u mogućnosti, onda je lijepo i pohvalno obaviti hađ za takvu osobu. Posebno ako je osoba prije smrti oporučila da se obavi hađ zato što nije bilo u mogućnosti da obavi, onda to biva i dužnost nasljednika te osobe. Međutim, ukoliko je osoba bila poznata po ispovjedanju nevjere, ukoliko nije marila za hadž, ukoliko je namjerno izostavljala, znači, ove islamske dužnosti, kao što je namaz, pa između ostaloga i hadž i tako dalje, onda, ukoliko su ljudi svjesni toga i to dobro poznaju, i to su dobro proučili i dobro su ubijeđeni u to, u tom slučaju nije potrebno obavljati hadž za takvu osobu, Allah subhanahu wa ta'ala najbolje zna. Oči sušim, čujem tvoje svete riječi. Ej Allahu, također dok smo se prisjetili, postoji jedna predaja kod imama Muslima u kojoj se navodi da je Allahom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem došla jedna osoba i rekla da se njena majka zavjetovala da će učiniti hadž, ali nije učinila hadž. Pa je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao da obavi hadž za nju. Iz toga se spoznaje i saznaje
da se može obaviti hadž za drugu osobu ukoliko ona željela da obavi hadž, ili ukoliko se zavjetovala. Ukoliko se neko zavjetuje, onda je obavezno da njegovi nasljednici poslije njegove smrti obave tu dužnost na koju se zavjetovao. Mi smo govorili ovdje o drugom slučaju kada osoba nije marila za obaveznost hadža, nije marila znači za ovu obavezu, nije bila naklonjena propisima islama, u tom slučaju vjerovatno nema ni fajde, nema ni koristi da se obavlja hadž za takvu osobu. Allah subhanahu wa ta'ala najbolje zna. Kud god lice ja okrenem, tvoj pogled me se dotiče. U suzama kad se gušim, kada srce tužijeći, dozivam te, oči sušim, čujem tvoje svete riječi. Ej Allahu, pogledaj me, no duše moje ti vidiš koliko te tvoje ne ima, ti mene moj ostaviti, tako ti velkog subhana, ja ću tebi to učinit, grješan al džana odana. Još jedan put pozivamo naše slušatelje da nam se jave, dakle da postavi neko pitanje, ako hoće mogu nek se jave pa ćemo i njima postaviti pitanja. Za one koji hoće da postave pitanje i putem poruke mogu poslati na mobilni 062-259-540. Dakle, 062-259-540. Iskoristite, draga Blačević i sestre, dragi naši slušatelji, u priliku nazovite, postavite neko pitanje da još nešto saznam, možda i mi nešto saznamo od vas, jer ovo je vrijeme dakle kada trebamo nešto saznati, kada trebamo nešto učiti. 553-393-553-475 i na poruke na mobilni telefon 062-259-540. A za one dakle koji odgovore na naša tačna pitanja koja ćemo mi postaviti, ako Bog da, slijede lijepe i fine nagrade. Kad me se dotiče, u suzama kad se gušim, kada srce tužije.
dozivam te, oči sušim, čujem tvoje svete riječi. Ej Allahu, pogledaj me, no duše moje ti vidiš, koliko te iskusi sve ljubavi, ali ko tvoje ne ima, ti mene moj ostaviti, tako ti velkog subhana, ja ću tebi to učinit, griješan al džana odana. Ej Allahu, pogledaj me, no duše moje ti vidiš, koliko te još jedan put pozivamo naše slušatelje, dakle ovdje imamo dva, tri nagradna pitanja, dakle, jedan, dva i tri, pa oni koji se prvi jave i koji, dakle, tačno odgovori na naše, na naša pitanja, dobit će lijepe, fine, skromne, dakle, nagrade. Evo, mi ćemo pročitati jedno pitanje, dakle, da malo vidimo. Prvo pitanje, dakle, šta je to tevhid? Za ovo pitanje, evo, rečimo, nagrada je jedan, jedna skromna, lijepa, fina nagrada, servis finih, finih, lijepih čaša. Srce tužijeći, dozivam te, oči sušim, čujem tvoje svete riječi. Ej Allahu, duše moje ti vidiš, koliko te ona voli i koliko se tebe stidi, koliko te ona voli i koliko se ljubavi. Dakle, prvo naše nagradno pitanje bilo šta je to tevhid, zatim drugo nagradno pitanje, koja je nagrada za one koji budu imali ispravno vjerovanje, i treće pitanje, dakle, da nastaviti hadis gdje poslanik alejhis salam kaže sina Adamov, kad ili hadis ili hadis kutsi, sine Adamov, kada bi mi došao sa grijesima koliko je zemlje, dakle, nastaviti ove hadise do kraja. Dakle, prvo pitanje, šta je to tevhid, zatim, koja je nagrada za one koji budu imali ispravno vjerovanje, i nastaviti hadisi kuci gdje se kaže sina Adamov, kada bi mi došao sa grijesima koliko je zemlje, dakle, treba nastaviti ove hadise. One koji su pratili, dakle, ovo mislim, mogu sigurno i lahko odgovoriti na ova pitanja. Dakle, još jedan put, 553-393-553-475.
I evo imamo jedno pitanje koje je pristiglo porukom, koje glasi: Assalamu alaikum. Moje pitanje bi bilo, da li je tačno da se od petog koljena smije zabavljati sa momkom, a rodbinski su vezani? Hvala. Evo dakle, profesor će odgovoriti na to pitanje. Bojim, profesore. Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahi, wakefa, wassalatu wassalamu ala rasulillah, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, emma ba'd. Što se tiče ove tematike, u našem društvu postoji velika polemika oko nje. Inače, Allah subhanahu wa ta'ala, knjiga i sunnet poslanika sallallahu alaihi wa sallam su naslovili pravila u ovom pogledu, pa ta pravila koja su naslovljena su između, znači, pretjerivanja i između zastranjivanja u potpunosti. Znači, oni su sredina između onoga što je bilo propisano u prijašnjim vjerama, odnosno kod Ehlul Kitabija. Stoga kažemo da ono što podrazumijevate pod zabavljanjem, da u islamu nije dozvoljeno na takav način. Jer u islamu imaju samo, u pogledu predbračnih veza, imaju isključivo, znači, zaruke i upoznavanje, a zatim i ženidba, odnosno udaja. Međutim, kada se govori o tome srodstvu, ženjenje, odnosno zasnivanje bračnih odnosa između bliskih srodnika je zabranjeno. I Allah subhanahu wa ta'ala je to naslovio u svojoj knjizi. Poznato je također u islamu, i o tome jasno govore šerijatski propisi, da je dozvoljeno da se uzimaju oni koji su bližega roda, kao što su uzimanje tetične ili amidžične i tako dalje. O tome ne postoji posebna zabrana u Allahovoj knjizi sunnetu poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Čak znamo i da je, na primjer, Ali radijallahu anhu oženio kćerku Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, a Ali je bio, znači, amidžić poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. To su jasne stvari. Međutim, praksom i kroz dugo ovih stoljeća se pokazalo da brakovi bližnjih srodnika iza sebe ostavljaju neke posljedice. Tako da u našem području je postao običaj da se takvo ili tako bliski brakovi, odnosno bliski srodnici, ne uzimaju. U tome postoji jedna potpora kod islamskih učenjaka u hadisu, u kojoj se govori garribun nikah. Garribun nikah, to jeste, neka se uzimaju oni koji su daljnjega roda, da nisu tako blizu. Općenito kažemo da ukoliko bi neko ovo želio, da se to ne može zabraniti ni Allahom knjigom ni sunnetom poslanika sallallahu alejhi ve sellem, zato što je propis takav i on je jasan. Ali u svakom slučaju kažemo da je bolje da se izbjegavaju brakovi između bliskih srodnika. Što se tiče, znači, nekog ograničavanja bliskoga srodstva na neko koljeno, prvo koljeno, drugo koljeno, peto koljeno, to nije poznato. Znači, zabranjeno da se uzimaju bliski srodnici, dozvoljeno da se uzimaju oni srodnici koji su u daljem srodstvu, a to nije raspoređeno u islamu po koljenima. Allah subhanahu wa ta'ala najbolje zna, i mislim da ovo srodstvo na osnovu koljena je preuzeto od Ehlul Kitabi, Allah subhanahu wa ta'ala. A mi izgleda imamo nekog već na liniji. Halo, salamu alaikum. Halo, alaikum salam. Bojrum, programu ste. Hvala, i taj telefon. Inšavala, Bojrum, kako ste? Salam za vas, za profesora i za vas sve u studiju. Evo, alaikum salam, da vas Allah nagradi na poziv. Ne svi vas na slušalcu, ali to svijem preko radija. Ovako, ja bi to prvo pitanje da govorim. Aha, šta je to tevhid, Bojrum? Pravilno vjerovanje u jednog jedinog Allaha, ispravno proučavanje i tumačenje Kur'ana i vladajući se po Kur'anu. Je li tako? A rekli smo da je to u tome smislu, inšallah, da je pitanje ispravno odgovoreno, da je na pitanje ispravno odgovoreno, a tevhid označava ispovjedanje jednoći Allaha subhanahu wa ta'ala, bilo da se radi o
njegovoj jednoći, božanstvenosti, jedini je on taj koji zaslužuje da bude obožavan, jedini je on taj istinski pravi gospodar i jedini on ima svoja lijepa imena i svoja svojstva savršenosti. Uglavnom, vaše pitanje, odnosno vaš odgovor je ispravan. Velikim sredom, da vas Allah na ženu nagradi na poziv, dakle, vas će nagrada ova čekati ovdje u prostorijama Radio Kaknja, koju možete podići sutra od jutra, pa eto, nadalje do 7 dana. Imamo ovdje još jedno pitanje koje je došlo porukom. Šta učiniti ili kako postupiti sa osobom za koju znamo da čini širk? Bismillahirrahmanirrahim, salatu wassalamu ala rasulillahu ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ukoliko se radi uistinu o manifestima širka kod određene osobe, potrebno je takvu osobu upozoriti. I to je dužnost, jel? Ako je to bila dužnost svih poslanika i vjerovjesnika, kao što smo rekli malo čas, onda je to dužnost i onih koji slijede poslanike i vjerovjesnike. Čovjeku to postaje još veća obaveza ukoliko se radi o članovima njegove porodice, o članovima porodice kojima je on staratelj. Znači, dužan je da sebe i da svoju porodicu čuva od vatre. Isto tako, svaki musliman jeste i islamski misionar, to jeste širi Allahu subhanahu wa ta'ala vjeru. A što znači ta islamska misija? Označava da ljude izvodimo iz tmina širka, idolopoklonstva, i da ih izvodimo također na svjetlost imana, odnosno vjerovanja, tevhida, ispravnog ispovjedanja jednoće Allahu subhanahu wa ta'ala. I osoba kod koji se vide ovakve stvari kao što je širk, dužni smo znači da je upozorimo na mudar način, na prijazan način, na pametan način, jer kaže Allah subhanahu wa ta'ala: "Udu ila sabili rabbike bil hikmeti wal mav'izati l'hasanati ođadilhum bil latihi ahsan." I ti na put svoga gospodara pozivaj mudrošću i lijepim govorom i sa njima se raspravljaj na najljepši način. Hidav sallahu na šalom nagradi, a mi imamo još jedno pitanje, dakle, putem SMS poruke, koje glasi: poznato je da danas dosta muslimana čini dijela koja ih izvode iz vjere. Čine ih nesvjesno ili u neznanju. U kojoj su poziciji takvi ljudi? Bismillahirrahmanirrahim, salatu wassalamu ala rasulillahu ala alihi wa sahbihi ajma'in. Prema ovome što je rečeno, kao da se shvata da je to većina muslimana. Ja se sam ne bih složio sa tim, prvo sa ovom konstatacijom, ali reći ćemo znači da kod pojedinih muslimana ima ovih manifesta širka. I da su ti manifesti najčešće izraženi zbog njihovog neznanja. Sada se postavlja kakav je status tih osoba. Kada smo govorili sa jednim velikim učenjakom koji poznaje znači ovu islamsku doktrinu, koji poznaje islamski kredo, ispravno islamsko vjerovanje, akidu, kada smo govorili o ovim stvarima i pitali ga, a to je Abdurrahman el-Mahmud, kada smo ga upitali šta je sa takvim ljudima, kakav je status tih ljudi, on je rekao: nemojte se brinuti za status tih ljudi, znači na budućem svijetu, na ahiretu, nego pobrinite se da ih izvučete iz onoga što jesu, to jeste iz njihovog širka i idolopoklonstva. To je, znači, vaša dužnost i time ćete naći opravdanje kod Allaha subhanahu wa ta'ala. To jeste, čovjek ne treba mnogo da se brine za ljudima i za njihovim srcima i onim što ispovijedaju kod sebe, nego je dužan da naređuje dobro i da odvraća od zla prema svojim mogućnostima, i tako će se opravdati pred Allahom subhanahu wa ta'ala. Dobro, da vas Allah nerešanom nagradi. A mi i dalje, dakle, pozivamo naše slušatelje 553-393-553-475 ili putem poruke SMS numar
još jedno pitanje koje je stiglo sam s porukom, koje glasi, salam, danas vidimo da neki ljudi čine čudne stvari na kaburovima, kako to komentirate i da li postoji mogućnost da se učini širk? Bismillahirrahmanirrahim, wassalatu wassalamu ala rasulillah, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Činjenje nekih čudnih stvari, kao što se ovdje spominje, na kaburovima, su uistinu novopridošle stvari muslimanima. Kod prvih generacija poslanika sallallahu alejhi ve sellem, ashaba i onih koji su bili poznati po dobru poslije njih, nije bilo ovakvih stvari. Ukoliko čovjek smatra da mu kabur može pomoći, da mu može pomoći onaj mrtvi u kaburu, da se on može za njega zalagati i tako dalje, počinio je veliki širk. Jer dova se isključivo upućuje samo Allahu subhanahu wa ta'ala i nikome više drugo. Do Allaha subhanahu wa ta'ala nisu potrebni posrednici. To jeste, ukoliko je čovjek uvjeren da mrtva osoba koja se nalazi u kaburu može da za njega posreduje, to jeste da se za njega zalaže kod Allaha subhanahu wa ta'ala i da ta osoba ima posebnu poziciju i stepen kod Allaha subhanahu wa ta'ala i da se jedino preko te osobe može ostvariti želja, da se može ostvariti potreba, onda bi to bio veliki širk kojeg Allah subhanahu wa ta'ala neće oprostiti, jer kaže Allah subhanahu wa ta'ala وَلَا تَدْعُنَا اللَّهِ أَحَدًا, i ti nikoga drugoga uz Allaha nemoj dozivati. Ukoliko bi čovjek otišao na određeni kabur, na određeno mjesto, smatrajući da to mjesto ima samo određene fadilete ili vrijednosti, a da nije potrebno posredstvo onih koji su u tim kaborovima do Allaha subhanahu wa ta'ala, također i takvo djelo bi bilo zabranjeno, ali ne bi bilo na stepenu, ne bi bilo na stepenu velikoga širka. Zato kažemo, postoji velika razlika između utemeljenog posjećivanja kaborova i neutemeljenog posjećivanja kabora. Utemeljeno posjećivanje kabora jeste da se ode do mjesta na kojem je sahranjen musliman i da se za njega uputi dova Allahu subhanahu wa ta'ala. To jeste, on je u potrebi za dovom, a nećemo mi upućivati dovu Allahu subhanahu wa ta'ala preko te osobe, nego ta osoba koja je u kaboru, ona je u potrebi za dovom, da se za nju uputi dova Allahu subhanahu wa ta'ala i da se za nju zatraži oprost. A nijukom slučaju da se kabor uzme kao posljedstvo da Allah subhanahu wa ta'ala, jer sam poslanik sallallahu alaihi wa sallam je govorio i molio Allaha subhanahu wa ta'ala, Allahu, ne učini moj kabor kipom koji se obožava. I mi znamo da je prvi širk koji se pojavio bio širk Nuhovog alaihi salam naroda, koji su sahranili dobre ljude, njih petoricu, pa su onda počeli moliti njihove kaborove, počeli su od njih tražiti svoje potrebe, onda su nacrtali njihove likove, napravili njihove kipove i tako je otpočeo taj širk, odnosno idolopoklonstvo, koje se preselilo na Arape i kasnije na ostale narode. Pa je poslanik sallallahu alejhi ve sellem došao da očisti arapsko poluostrvo od širka i da ljude izvede iz tmine širka na svjetlo imana. Da Allah zršan nagradi našeg profesora na ovakvom, dakle, finom odgovoru, a mi još imamo malo vremena, dakle, i još pozivamo, dakle, vremena malo da iskoristimo naše slušatelje, dakle, da pozovu, da postavi pitanje ili, dakle, da odgovori na ova preostala dva naša nagradna pitanja, 553-393 i 553-475 ili putem SMS 062-259-540. Ey Allahu svjetlo duše i plavog neba vlasniće, kud god lice ja okrenem, tvoj pogled me se dotiče,
u suzama kad se gušim, kada srce tuži ječi. Dozivam te, oči sušim, čujem tvoje svete riječi. I evo, draga braćo i cijenjene sestre, dragi naši slušatelji, privodimo kraju ovu našu večerašnju emisiju, dakle, tragujemo Allahu poslanika, ali se nam još ćemo zamoliti samo našeg profesora da nam na kraju uputi još jednu poruku ili pouku ili da da tu zaključnu, završnu riječ kada je u pitanju ova tema značaj ispravnog vjerovanja. Bismillahirrahmanirrahim. Uistinu, ja sam sretan i počašćen da možemo govoriti o ovoj tematici. Mi smo govorili o značaju islamskog vjerovanja i govorili smo o stvarima od kojih se sastoji ispravno islamsko vjerovanje i govorili smo o uslovima ispravnog islamskog vjerovanja. Uistinu, onaj čovjek koji shvati ove stvari i koji ih primijeni u svome životu tako što ih ispovijeda svojim srcem i to ispovijedanje pređe na njegove dijelove tijela, to jeste obavlja islamske dužnosti koje se obavljaju tijelom, sigurno će takav čovjek biti spašen i bit će od onih kojim će biti ukazana Allahu subhanahu wa ta'ala milost. Zaista, onaj koji preda se iskrenom ispovjedanju jednoće Allahu subhanahu wa ta'ala, bit će spašen i na ovome svijetu će osjetiti rahatluk svoga srca, bez obzira koliko mu stvari nedostajalo. Bez obzira koliko imao, malo ili mnogo, on će biti uvijek zadovoljan. Jer kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem da je bogatstvo bogatstvo duše, a nije bogatstvo imetka. I kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, budi zadovoljan onim što ti je Allah dodijelio, bit ćeš najbogatiji čovjek. Kada čovjek ovo zadovoljstvo poveže sa ispravnim islamskim vjerovanjem, sigurno da će biti ushićen i radostan na ovom svijetu dok ostali tuguju. Sigurno da će preporoditi svoju dušu. Sigurno da će njegovo srce uvijek biti živo i uvijek odano Allahu subhanahu wa ta'ala. I uvijek će se vidjeti osmijeh na licu takvoga čovjeka. Takav čovjek će sretno živjeti, sretno završiti na ovom svijetu i bit će sa srećom uz Allahu subhanahu wa ta'ala pomoć proživljen na budućem svijetu. Zato molim Allahu subhanahu wa ta'ala da imamo ispravno islamsko vjerovanje. Molim Allahu subhanahu wa ta'ala da u svojim srcima i u svojim postupcima realiziramo tevhid zbog kojih su došli svi poslanici i vjerovjesnici i da nam to bude razlog da budemo spašeni od kazne i da zaslužimo جنة فردوس نيبل ديو جنة وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين وصلى الله على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ولم الله درشان ده نغرد نشيك بروفسرنا وواكو فينم и дивном излаганју da mu Allah džan da svako dobro, dakle, i da ga pomogne u njegovim poslom, dakle, u širenju ove ispravne vjere, dakle, vjere divine Islama. I molim Allah džan da vas, dragi slušatelji, nagradi što ste večeras bili sa nama. A mi se čujemo ponovo za 7 dana. A do tada, salamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Allahu ay radosti nada svima radostima, ja iskusi sve ljubavi, ali ko tvoje ne ima, ti mene moj ostaviti. Tako ti velkog subhana, ja ću tebi tobu činit, grješan al džana odana. Ej Allahu, pogledaj me, no duše moje ti vidiš, koliko
koliko te ona voli i koliko se tebe stidi. Iz blizine srce sluti puhnuće behar, iz mamiće cvijeće džemre, čim zemlji padne. Kiše će umivati Bosnu šaren džulistan, i cvjeta će behari u zore rane. Kiše će umivati Bosnu šaren džulistan, i cvjeta će behari u zore rane. Iz blizine srce sluti puhnuće behar, okitiće polja naša rahmet zeleni. Našoj djeci pružiće stručak ljubice nada, a uzdahe slobode i mira meni. Našoj djeci pružiće stručak ljubice nada, a uzdahe slobode i mira meni. Iz blizine srce sluti puhnuće behar, odnijeće dušu u dom smiren i topli. Pod moju strehu tek tad neka slegne miran san, minuće bol oči kad lagano sklopim. Pod moju strehu tek tad neka slegne miran san, minuće bol oči kad lagano sklopim. Evo nas, Resule, ispod tvoje zastave, u srcu je nosimo, Kur'an sunnet slijedimo. Evo nas, Resule, ispod tvoje zastave, u srcu je nosimo, Kur'an sunnet slijedimo. Kraj izvora, Resule, mi slušamo predaje, donosimo u sebi salavate na tebe. Kraj izvora, Resule, mi slušamo predaje, donosimo u sebi salavate na tebe. Krenuli smo putem svojih džihad koraka, nadamo se susretu pokraj tvoga izvora. Krenuli smo putem tvojih džihad koraka, nadamo se susretu pokraj tvoga izvora. Ispod tvoje zastave nek se duša rastane, neka šehid postane, nek se s tobom sastane. Ispod tvoje zastave
nek se duša rastane, neka šehid postane, nek se s tobom sastane.